O svijesti Al Jazeera je Strahinja Subotić, istraživač Centra za evropske politike i doktorant na Fakultetu političkih nauka u Beogradu. Dobrodošli. Nekoliko članova konzervativne stranke objavilo je kandidaturu za nasljednika Tereze May na čelu partije. Prema vašem mišljenju, ko ima najveće šanse da bude naredni vođa Torijevaca? Kampanja koja se trenutno vodi u okviru konzervativne partije je veoma interesantna, pošto trenutno u toj trci učestvuje 11 učesnika. To je zaista jedna situacija bez presedana, pošto od 2016. godine je bilo samo 5 učesnika i pre toga je bilo 5, tako da za sada je taj broj dupliran. I ankete pokazuju da je Boris Johnson ipak ispred svih tih drugih kandidata, ali da bi on došao na funkciju načela konzervativne partije, a samim tim da preuzme premijersku funkciju, on mora da pobedi sve ostale kandidate. Do toga će doći tako što će u okviru konzervativne partije članovi da glasaju više puta, sve dok se taj broj od 11 ne smanji na 2. Top 2 kandidata, među kojima će zasigurno biti Johnson, onda oni će biti izglasani od strane građana koji su članovi konzervativne partije. Njih je preko 130.000 u Ujedinjenom kraljevstvu. Tako da Boris Johnson jeste kandidat koji ne samo što je popularan u okviru svoje partije, već je i u značajnoj meri veoma vidljiv u javnosti. On je veoma poznat političar. Bio je 8 godina gradonačelnik Londona. Bio je veliki zagovornik za Brexit tokom kampanje 2016. godine. I na kraju, tokom mandata Tereze May, bio je ministar za spoljne poslove. Tako da on je jedan, kako da kažem, politički teškaš koji je svima poznat i za sad ima daleko ispred svih, jake su mu šanse da će on osvojiti tu poziciju. On svakako se tome nada i on je pre neki dan objavio jedan video slogan, jednu reklamu, gde je zvanično objavio svoju kampanju. I ono što je interesantno jeste da Brexit nije bila tema te njegove reklame. Ona se spominje u jednoj ili dve rečenici, što znači da on ipak želi da se pokaže kao lider koji neće biti samo na Brexit fokusiran, već i na ostale probleme kao što su infrastruktura, zdravstvo, obrazovanje itd. Da, ako bi se fokusirao samo za Brexit, bilo bi zanimljivo pratiti šta bi bio ishod te političke karijere. Sad se idemo vratiti na Terezu May. Kogod nju zamijeni, mora na temeljima njenog rada zapravo da nastavi svoje vođenje partije i vođenje Velike Britanije. Kako biste ocijenili njenu vladavinu? Po čemu ćemo je pamtiti? Sama Tereza May tokom svog oproštenog govora rekla je da je druga žena koja je na premijerskoj funkciji. Tako da to je jedan način kako će pamtiti, kao žensku osobu koja je došla posle gospođe Thatcher. Ipak, budimo iskreni, ona će biti upamćena kao premijer koji nije uspela da okonča priču koja je poznata kao Brexit. Mislim da ta poteškoća čeka i sledećeg premijera, jer Brexit nije počeo ni sa Terezom May, niti se završio sa njom. Takođe, ono što je problem za nju jeste da bilo koja je njena druga politika u smislu smanjenja javnog duga, povećanja ekoloških standarda, reforme predškolskog obrazovanja, sve je to palo u drugi plan, tako da on će ostati kao premijerka Brexit. Upoznata u široj javnosti, kao što dan danas, evo, koliko pogledate kako pamte Kameruna, njega pamte kao premijera koji je u suštini zakuvao, ako mogu tako da se izrazim, celu situaciju i koji je nestao sa političke scene nakon toga. Vidjeli smo rezultate izbora u Peterborough. Dobili su laburisti, stranka Brexit je bila veoma blizu. Kakve su vaše prognoze? Šta bi se moglo desiti na narednim izborima u Engleskoj? Ukoliko budu redovni naredni izbori u Velikoj Britaniji, oni će se dogoditi u maju 2022. To je zaista daleko od ovog trenutka i ukoliko budu redovni, mi ne možemo u ovom trenutku prognozirati. Ipak velike su šanse da će se dogoditi vanredni parlamentarni izbori u Ujedinjenom kraljevstvu. Da bi došlo do toga, 2/3 poslanika u britanskom parlamentu mora da se složi oko toga. Svih 11 učesnika koji se takmiče za poziciju premijersku u okviru konzervativne partije ne želi da dođe do tih vanrednih izbora, jer oni znaju da konzervativna partija će proći neslavno. Ukoliko pogledamo sad poslednje izbore u Petersburgu, kao što ste rekli, konzervativna partija je
izgubila 25% glasova i završila na trećoj poziciji posle Brexit partije koju vodi Nigel Farage i laburista. Uz to imali smo i ilustraciju tokom izbora za Evropski parlament na kojima su u stvari upravo konzervativci bili najveći gubitnici. Oni su izgubili čak 80% svojih mesta u Evropskom parlamentu i na taj način su postali beznačajna snaga ukoliko se poredi broj mesta koje oni nose u Evropskom parlamentu. Tako da Boris Johnson, ukoliko eto, na primjer, on osvoji tu premijersko mesto, on će se zalagati da dođe do Brexita do 31. oktobra sa ili bez dogovora. I ukoliko do toga dođe, mada za sad to nije toliko verovatno, onda mogu da očekujem da će doći do vanrednih izbora, jer on je lider koji bi želeo da vlada sa legitimitetom, jer na ovaj način, ukoliko dođe kao zamena Tereze May, kao što je Tereza May prvobitno došla kao zamena gospodinu Cameronu, njihov legitimitet nije toliko jak i verujem da će on u tom trenutku želeti da proveri volju naroda. Uz to, Brexit partija koju vodi Farage, kao što ste pomenuli, juče je bila druga. Njoj je falilo samo 638 glasova da bi osvojila tu izbornu jedinicu. I morao bih da napomenem, iako su oni izašli kao pobednici izbora za Evropski parlament, izborni sistem za britanske parlamentarne izbore potpuno drugačiji. U britanskim parlamentarnim izborima većinski sistem je na snazi. On ide na ruku velikim partijama i Brexit partija ne verujem da će proći toliko dobro kao što je prošla na izborima za Evropski parlament. Ali opet, tu su konzervativci ti koji najviše treba da strahuju od Brexit partije, jer se pokazalo da su oni spremni da oduzmu jedan deo glasača koji jeste za izlazak iz Evropske unije, a koji je pritom konzervativnih uverenja. Takođe, laburisti nisu imuni na Farage, pošto i u okviru laburista koji su malo manje osetljivi na Brexit, ipak i u okviru njihovih redova postoji onih brexitovaca koji bi zaista želeli cela ova priča da se završi. Tako da, naredni izbori će biti na neki način možda i istorijski, bilo da budu vanredni ili redovni i svakako treba ih pratiti. Apsolutno. Hvala vam mnogo za vaše učešće u našem programu. Čuli ste Strahinju Subotića, istraživača Centra za evropske politike i doktoranta na Fakultetu političkih nauka u Beogradu.